Posljednja ovogodišnja izložba Zilika otvorena je u galeriji u Radićevoj ulici. Čast da zatvore sezonu dobili su akademski umjetnici Ana Sladetić i Miran Šabić. Izložbom pod nazivom Sjećanja i putovanja Karlovačkoj publici predstavlja se izbor recentnih crteža i grafika. Akvarele Mirana Šabića odlikuje sistematiziranost i objektivnost prikaza, a crtačko-slikarski ciklus Ane Sladetić je subjektiviziran pa promatraču ostavlja slobodu interpretiranja viđenog. Ove radove koje možete vidjeti iza, to su radovi koje sam radio protekle 2 godine i oni su prije ove izložbe bili predstavljeni u Muzeju suvremene umjetnosti u Zagrebu. Tu sam se zapravo referirao na svoja sjećanja iz djetinjstva, zapravo na svoje djetinjstvo i neke drage trenutke iz njega, i zapravo tu sam prikazao svoje igračke, svoje najdraže predmete iz djetinjstva koje sam pronašao dok sam čistio tavan svoje kuće da si ga preuredim u atelje, i onda sam ih sačuvao i odlučio nešto od njih napraviti. Tako da sam ih, zapravo htio sam pokazati njihov značaj, tako da sam svaki od njih detaljno naslikao u maniri onih starih majstora slikarstva koji su radili one tabele u prirodoslovnim muzejima. Znači, na jednaki način sam slikao kako oni slikaju te akvarele, kao da ih spremim kao kak prirodoslovni muzej sprema svoje izloške, na taj način sam ja ove svoje predmete iz djetinjstva spremao. Ana je svoj ciklus radova stvarala na raznim putovanjima. Non stop ima blokiće u kojima crta zabilježava neke važne trenutke sa putovanja koje doživi, neke svoje doživljaje, zato se i zove izložba Sjećanja i putovanja, zato se ja referiram na svoja sjećanja, na nekakvu prošlost, a Ana se referira baš upravo na ta putovanja i neke svoje te zanimljive anegdote, doživljaje i takve stvari. Iako na izgled različiti, ovi ciklusi se međusobno nadopunjuju. Znači, Miran Šabić je radio tu jednu vremensku kapsulu gdje je otkrio niz igračaka na svom tavanu, ali ih je onda pristupio jednom vrlo hladnom i znanstvenim pristupom, ih je analizirao i detaljno izrađivao u tehnici akvarela na te table. Znači, jedan vrlo distancirani, vrlo znanstveni pristup nečemu što je vrlo osobno, nešto što definira naše djetinjstvo i budi uspomene. S druge strane, Ana Sladetić već duži niz godina radi ciklus crteža koji su izuzetno intuitivni, oni nisu realistično prikazani, oni su dosta ekspresivni i iskazuju nešto podsvjesno. Ona je svoj pak ciklus crteža podijelila u 5 tematskih cjelina gdje s jedne strane nekako interpretira stvari kao što su odmor, život i praznici, vrijeme kada se opuštamo i provodimo sa svojom obitelji, ali s druge strane imamo ciklus migranata, znači simbol nekakvih marginaliziranih skupina koji čine našu stvarnost. Različiti stilovi, različite tehnike, različiti motivi ipak čine zanimljivu i skladnu cjelinu. Pa to nam je bila ideja da ne spajamo nužno nekakve serije radova koje konceptualno pašu zajedno, koje imaju neku zajedničku ideju, nego koje vizualno pašu zajedno. A pošto smo oba dvoje različiti umjetnici, ne radimo isto, ali opet na neki način oba dvoje dosta koristi boju, njezin je malo slobodniji stil, moj malo kruči i tak, ali zapravo se dobro nadopunjuju. I to nam je bila osnovna ideja zašto smo odabrali sa Sonjom ove serije radova. Kao i na ostalim izložbama u Ziliku, sve je začinjeno glazbenim prilogom učenika Glazbene škole Karlovac, ovoga puta mladog gitarista Luke Krčelića. Izložba se može razgledati u radno vrijeme galerije ili uz prethodnu najavu i izvan tog vremena sve do 25. listopada.